Nakon dogovora DPS-a i SDP-a o formiranju vlasti u 4 opštine, vladajuća koalicija treba da pokaže saglasnost oko svih državnih prioriteta, poručuje premijer Milo Đukanović na Žabljaku. Odbornici Tivatske skupštine dali su saglasnost na ugovor o zajedničkoj izgradnji autobuske stanice sa bjelopoljskom kompanijom Mesopromet, što je najznačajniji infrastrukturni projekat u najmanjoj bokeljskoj opštini. Premijer Srbije Aleksandar Vučić dogovorio je sa premijerom Narodne republike Kine Li Keqiangom održavanje samita 16 lidera zemalja centralne i istočne Evrope u Beogradu, kao i njegovu posjetu u Beogradu u decembru. Poštovani gledaoci, dobroveče. Gledate vijesti u 5 do 8. Nakon dogovora DPS-a i SDP-a o formiranju vlasti u 4 opštine, vladajuća koalicija treba da pokaže saglasnost oko svih državnih prioriteta, poručuje premijer Milo Đukanović na Žabljaku. Đukanović je dodao da se ovoga puta kao premijer neće zadovoljiti da se samo u načelu usaglase oko svih važnih ciljeva, već će se o koracima morati konkretno dogovoriti. Kako javlja Radio Televizija Crne Gore, Đukanović je najavio da će o svim važno državnim političkim prioritetima, o kojima za sada ima nekoliko ideja, tražiti apsolutnu podršku u parlamentu, ali i širi društveni konsenzus, kako bi Skupština i drugi državni organi bili u punom sadejstvu sa vladom na putu strateških ciljeva Crne Gore. Komentari na formiranje vlasti u Podgorici i danas su jedna od glavnih tema u Crnoj Gori. I dok jedni smatraju da su birači prevareni, drugi su uvjereni da je SDP postupio očekivano. Politički analitičar Zlatko Vujović kaže da dogovor o formiranju vlasti u Podgorici nije iznenađenje. Ipak smatra da će SDP zbog toga biti izložen brojnim i medijskim i udarima od strane drugih, prije svega opozicionih partija, što je i očekivano nakon što su nerealno podigli očekivanja i uvjerili opoziciju da je formiranje neke nove vlasti u Podgorici moguće. Vujović smatra da je ovim potezom, gledano na duže staze, SDP nanio sebi veliku štetu, posebno u smislu budućih koalicija sa opozicijom. Sa time se saglasio i lider Pozitivne Crne Gore Darko Pajović, koji smatra da SDP i njegov predsjednik Ranko Krivokapić nisu samo prevarili birače opozicije, koalicione partnere i cijelu crnogorsku javnost, već su uspjeli da prevare i sebe. Pajović je za dan rekao da se ne može neistinama o navodno ispunjenim ciljevima koalicije Evropsko lice Podgorice sakriti činjenica da se SDP nakon najava o promjenama ponizno vratio Milu Đukanoviću. Predsjednik Skupštine Crne Gore Ranko Krivokapić bit će jedan od učesnika Evropske konferencije šefova parlamenata koja se naredna 2 dana održava u Oslu. Konferencija ove godine okuplja više od 35 čelnika nacionalnih parlamenata država Savjeta Evrope, kao i brojne visoke funkcionere međunarodnih organizacija. Krivokapić će govoriti na temu temeljna ustavna prava i slobode, učešće i povjerenje javnosti kao preduslov za demokratiju. Odbornici u Skupštini opštine Tivac dali su danas saglasnost na ugovor o poslovno-tehničkoj saradnji opštine Tivac i preduzeća Mesopromet iz Bjelopolja, po kome će se u Tivtu graditi autobuska stanica, shopping centar i manji hotel ranga 4 zvjezdice. Pored toga, žestoku raspravu vlasti i opozicije izazvao je i prijedlog odluke o prodaji opštinskog zemljišta u Uvali Pržno, čiji je inicijator kompanija Katar IDR, koja tamo želi da gradi rezort. U raspravi o predlogu ugovora, opozicija je ukazala na problem divljeg naselja raseljenih lica u zaleđu autobuske, koji traje više od 2 decenije. Odbornici Tivatske skupštine dali su saglasnost na ugovor o zajedničkoj izgradnji autobuske stanice sa bjelopoljskom kompanijom Mesopromet. Kako je tokom današnjeg zasjedanja kazao predsjednik opštine Tivat Ivan Novosel, ugovor bi mogao biti potpisan već sutra ili prekosutra. Imamo neku obavezu i kao predstavnici opštine i kao, ne znam, predstavnici izvršne vlasti da se pozabavimo. Imamo i zahtjev vlasnika toga zemljišta da se ta lokacija oslobodi. Kažem, ni barake nisu vlasništvo opštine, ali imamo obavezu da tu lokaciju oslobodimo i da te građane koji tamo koriste taj prostor smjestimo na neke druge lokacije. Svatim će se vjerojatno baviti i drugi državni organi, institucije i krajne godine očekujem da se ta situacija razjasni vezano za neki rok koji ističe krajem godine kada sva lica koja su na stanju Crne Gore moraju rešiti svoj status. Žestoku polemiku u Tivatskom parlamentu izazvala je odluka o prodaji nekoliko opštinskih zemljišnih parcela, ukupne površine oko 2.500 kvadrata u kompleksu urbanističkog plana Pržno 2 u Krtolima, koja je usvojena glasovima vladajuće DPS-SDP koalicije.
Vladajuće stranke branile su odluku da se zemljište proda jer je za njega zainteresovan Katarski investicioni fond Katar IDR. Opozicija je naglasila da se sve radi pod žestokim pritiskom vlade Crne Gore i da će opština Tivat biti drastično oštećena. Nije problem što se ta zemlja proglasila javnim interesom. To ne bi bio problem u slučaju da su tamo planirane gradnje hotela od kojih bi imali koristi i Tivat i država Crna Gora. Nego je problem u tome što će se na tom zemljištu koje je tako bagatelno, znači procijenjeno, po toj bagatelnoj cijeni graditi vile i apartmani za prodaju, ne znam sad već kome, jel? Znači, ta zemlja se prodaje po 75 eura kvadrat, a prodavat će se jedno makar 20 puta više kad to sve bude gotovo, jel? Ta priča, jer cijena mala i velika, čuli smo i danas od pozicijenih odbornika DPS-a i SDP-a da je cijena relativna, da je to neka početna cijena, da formalno pravno svaki ima pravo da učestvuje na toj licitaciji i tržište će pokazati koja je prava cijena. Dakle, mene je bitno da je to procedura ispoštovana, da je procesno radio nadležni državni organ, uprave za nekretnine, kao što je zakon predviđa, i radili su ga kompetentni ljudi u čiju procesu ja ne mogu i neću da sumnjam. Tivatski parlament usvojio je i izmjene odluka o komunalnom redu, autotaksi prevozu, te gradskom i prigradskom linijskom prevozu putnika, donio novu odluku o javnim parkiralištima, izabrao žiri za dodjelu novembarskih nagrada i imenovao savjet za saradnju lokalne uprave i nevladinih organizacija. Stečaj u trgovinskom preduzeću PKB Zelenika Herceg Novi uveden je da bi se njegovom imovinom platili dugovi od oko 30 miliona eura, koje je napravio većinski vlasnik Panto Vučurević prema bankama i dobavljačima, saopšteno je na današnjoj konferenciji za novinare. Ova kompanija ne smije i ne može pod stečaj jer je njena imovina tri puta veća od potraživanja. Stav je radnika koji će, kako je rečeno, uraditi sve da do toga ne dođe i da kompanija opstane. Zakonom o privrednim društvima zabranjeno je da vlasnik svoje kredite obezbjeđuje imovinom društva, pa samim tim ni Panto Vučurević na to nije imao pravo, pojasnio je pravni zastupnik manjinskih akcionara, advokat Jovan Pejović. Stečajni upravnik PKB-a Ranko Radinović ne priznaje ni pravosnažne presude Osnovnog suda u Herceg-Novom i Višeg suda u Podgorici, po kojima bi za 180 manjinskih akcionara PKB-a trebalo da bude isplaćena kamata na dividendu za 2010. godinu u iznosu od 63.000 eura, saopštio je predsjednik manjinskih akcionara Mirko Vulajić. Bilo je malo odugovlačenja po tim sudskim sporovima, na kraju smo dobili te presude i one su izričite da većinski vlasnik nema pravo da koristi imovinu PKB-a za svoje potrebe. Međutim, i dalje većinski vlasnik preko stečajnog upravnika većinskog vlasnika Panto Market koristi imovinu PKB-a za svoje potrebe. Stečaj je uveden 18. juna i po mišljenju zaposlenih do njega nije smjelo doći, a predsjednik sindikata Aleksandar Milović adresirao je krivce. Panto Market koji nije izmirivao svoje obaveze prema PKB-u, odbor direktora koji nije preuzeo nužne radnje da bi to doprinio tome i OTP banka. Od uvođenja stečaja svi radnici su vraćeni na posao, isplaćene su zaostale plate, uplaćen porez i doprinosi. Preostaje da se definiše otpremnina za radnike koji će dobrovoljno napustiti firmu, napominje Milović. Najvažnija i ključna stvar je prihvatanje plana reorganizacije, čije je podnošenje rok do 18. septembra 2014. godine, gdje bi trebao PKB da nastavi radi. I svi ekonomski pokazatelji su takvi da PKB ne može i ne smije da ide u stečaj i bankrot jer ima imovinu koja je cirka tri puta veća od priznatih potraživanja koja je izašla na osnovu dokumenta koji je dao stečajni upravnik. U slučaju neusvajanja plana sud može donijeti odluku o bankrotu i prodaji firme, ali Milović ističe da će se radnici angažovati da do toga ipak ne dođe. Na sastanku regulatora iz Crne Gore, Srbije, Makedonije, Turske i Albanije koji je održan u Skoplju, dogovoreno je da građanima tih zemalja budu izjednačene cijene telefonskih razgovora u roamingu i u domaćem saobraćaju od početka naredne godine, izjavio direktor Agencije za elektronske komunikacije Zoran Sekulić. Sporazum o izjednačavanju cijena roaminga i domaćeg telefonskog saobraćaja biće potpisan na međunarodnoj konferenciji u Miločaru 29. septembra u okviru ovogodišnjeg Infofesta koju agencija organizuje u saradnji sa Međunarodnom unijom za telekomunikacije.
Vlasnik Uniproma Veselin Pejović uplatio je danas 4 miliona eura za kombinat aluminijuma Podgorica, dok će preostalih 24 miliona eura obezbijediti garancijama za kredit u Pariba banci. Pejović je rekao Radiju Crne Gore da će ostatak novca biti operativan nakon sudskog epiloga u Nikoziji u sporu CEAKA protiv KAPA. Stečajni upravnik Veselin Perišić rekao je ranije da Uniprom ima rok za uplatu koji je isticao danas. Poslanik Demokratskog fronta i potpredsjednik Skupštine Crne Gore Branko Radulović podnio je Skupštini Crne Gore prijedlog rezolucije o zaštiti životne sredine. Radulović traži da se sačini akcioni plan hitnih mjera za zaštitu životne sredine kojim bi se pružila sveobuhvatna informacija o kvalitetu i zagađenosti životne sredine, uspostavljanje monitoringa i redovnog praćenja kvaliteta životne sredine i hitne mjere koje moraju preduzeti veliki privredni zagađivači KAP, Željezara Nikšić, Termoelektrana Pljevlja i Jadransko brodogradilište u Bijeloj. Dugometražni igrani film Dječaci iz ulice Marksa i Engelsa crnogorski je kandidat za nagradu Oscar Američke filmske akademije u kategoriji najbolji strani film u ovoj godini, saopšteno je iz Ministarstva kulture. Film prema scenariju Milice Piletić i Nikole Vukčevića u režiji Nikole Vukčevića i izvršnoj produkciji Ivana Đurovića bio je jedini prijavljeni kandidat na javni konkurs Ministarstva kulture. Premijer Srbije Aleksandar Vučić dogovorio je sa premijerom Narodne Republike Kine Li Keqiangom održavanje samita 16 lidera zemalja centralne i istočne Europe u Beogradu, kao i njegovu posjetu Beogradu u decembru, kada će zajedno otvoriti most Zemun-Borča. Biće to prva posjeta kineskog premijera Beogradu poslije skoro 30 godina. Vučić je posjet u Kini počeo juče sastancima u Tianjinu sa predstavnicima više velikih kineskih kompanija sa kojima je razgovarao o mogućnostima investiranja u Srbiju, a tema je bila i izgradnja pruge Budimpešta-Beograd. Na današnjem sastanku je dogovoreno da u decembru dvojica premijera, Vučić i Li, zajedno sa mađarskim kolegom Viktorom Orbanom potpišu ugovor o izgradnji brze pruge Beograd-Budimpešta. Danas je premijer Li, rekao bih, svim svojim kompanijama, sa četiri različite kompanije smo razgovarali koje bi trebalo da grade tu prugu, svaka iznosi, jer ključni problem je model finansiranja. I premijer Li je pokazao veliko razumevanje za problem visine javnog duga u Srbiji i verujem da ćemo pronaći najpovoljniji mogući model za naših 180 km. Premijer Srbije je u izjavi novinarima rekao i da mu je Li prenio da je nedavno razgovarao sa grčkim premijerom Antonisom Samarasom i da su dogovorili da se pruga Budimpešta-Beograd spoji sa Solunom, istakavši da bi to za Srbiju predstavljalo najveći infrastrukturni projekat. Ruski predsjednik Vladimir Putin optužio je danas zapadne zemlje da su stvorile krizu u Ukrajini i koriste je da vrate NATO u život. I poručio da Rusija nema namjeru da ulazi u novu trku na oružanju, ali da će adekvatno odgovoriti na svaku bezbjedonosnu prijetnju. Govoreći o planovima za modernizaciju oružja, Putin je rekao da će se Rusija fokusirati na razvoj novog strateškog nuklearnog oružja, vazdušno-kosmičke odbrane i konvencionalnog oružja visoke preciznosti, prenosi AP. Ruski predsjednik je također rekao da Rusija na vojnom planu ne bi trebalo da troši više nego što to dozvoljavaju ekonomske mogućnosti zemlje. Sinoć je kompletiran prvi polufinalni par na Mundo Basketu u Španiji. Litvanija je bila bolja od Turske dok su Sjedinjene Američke Države deklasirale Sloveniju. Večeras će se saznati i preostala dva učesnika polufinala. Duel Srbije i Brazila počeo je u 18 časova, dok od 22 sata igraju Španija i Francuska. Osporavali su ih da ne igraju previše atraktivno, oni su na najbolji mogući način odgovorili na kritike. Sjedinjene Države savladile su Sloveniju 119-76 i izborile plasman u polufinale svjetskog prvenstva u Španiji. Istina, mučili su se momci Majka Križevskog u prvom poluvremenu u kojem su stekli samo 7 poena viška, 49-42, ali su zato Thompson, Harden i družina u drugom dijelu bacili čak 70 poena i na kraju slavili sa ogromnih 43 poena razlike. Klay Thompson je predvodio Dream Team do triumfa sa 20 poena, James Harden i Kenneth Farid ubacili su po 14, a zanimljivo da se svih 12 američkih igrača upisalo u listu strijelaca. Na drugoj strani Goran Dragić postigao je 13, dok je Domen Lorbek ubacio poen manje. Amerikanci će u polufinalu igrati protiv Litvanije, koja je bila bolja od Turske 73-61. Na tom meču briljirao je Jonas Valančiunas sa double-double učinkom, 12 poena i 13 skokova, a najefikasniji je bio Reinaldas Seibutis sa 19 poena.
Drugi polufinalni par biće poznat večeras. Duel Srbije i Brazila počeo je u 18 časova, a od 22 sati igra se derbi četvrtfinala Španija-Francuska. Gledali ste vijesti u 5 do 8. Opširnije o novostima iz Boke pogledajte na portalu naše televizije. Slijedi Boka danas, stoga ostanite uz naš program. Prijatno večer.